Predstava Aska i Vuk namijenjena je za djecu uzrasta od 5 do 12 godina, čiju dramatizaciju potpisuje književnik Nijaz Alispahić, a muziku kompozitora Asim Horozić. Tekst govori o univerzalnim vrijednostima umjetnosti u koje mala Aska balerina kroz ples spašava svoj život. Predstava odlično komunicira sa djecom, što se pokazalo u dosadašnjim izvođenjima u teatru Kabaret Tuzla. Kroz bajkovite elemente djeca uče o tome kako trebaju da slušaju svoje roditelje i da ne rade ništa bez njihove dozvole, o važnosti umjetničke ljepote, da je voljom za životom i snagom moguće gotovo sve postići i da svako od nas ima slobodu izbora. Režiju predstave potpisuje magistar Damir Altumbabić, diplomirani glumac i vanredni profesor na Akademiji dramskih umjetnosti Univerziteta u Tuzli i dugogodišnji član teatra Kabare Tuzla. Predstava će biti izvedena u dva termina, i to 10 sati za osnovnu školu Lukavac grad i 12 sati za osnovnu školu Lukavac mjesto. Za sve učenike ulaz na predstavu je besplatan. U narednom periodu Centar za kulturu Lukavac priprema i bogat kulturni sadržaj i za građanstvo, dok će sa početkom školske godine i najmlađa publika moći uživati u raznovrsnim dječjim predstavama.